Ova sezona je više nego dobra za pozorište mladih. Poseta predstava je na 100% kod dečjih komada, a 80% popunjenosti beleže predstave na večernoj sceni. Za mjuzikl Kosa, urađen u koprodukciji sa Novosadskim pozorištem i Centrom za razvoj vizualne kulture, traži se karta više. Gostujemo 22. u Beogradu, u Kombak dvorani. Mislim da je, da nema više ulaznice na Kombak dvorani. Veliko interesovanje za tu predstavu vlada širom regiona. Verovatno ćemo pohoditi sve letnje festivale, relevantne festivale u regiji. U pozorištu mladih kažu da je lutkarska predstava za odrasle na Vukovom tragu jedna od najboljih u Evropi. Sa njom su pozvani na azijsku turneju. Sa tom predstavom smo pozvani na dva velika, najveća svetska festivala pozorišta mladih. Jedno je u gradu Xia u Kini, koju nažalost moramo danas da otkažemo, našu dvonedeljnu turneju po Kini. Ali poziv u Tokio na najveći svetski festival koji se održava svake 3 godine, za festival za mlade, nećemo otkazati jer u Japanu nema ove krize. Tako da u maju mesecu smo na tom festivalu sa predstavom na Vukovom tragu. Za petak 7. februar za 20 sati zakazana je premijera predstave 39 stepenika. Krajem marta će se održati premijera predstave Kad sam bio garav. Ovaj komad je inspirisan delima Mike Antića.